Pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Čika Srbas. U današnjem klipu radimo jedan od najpoznatijih sistema, a to je M87 Orkan. Orkan je samohodni višecevni lansar raketa 262 mm. U borbenom sastavu Vojske Srbije razvoj potpuno automatizovanog višecevnog samohodnog raketnog sistema kalibar 262 mm velikog dometa započeo je 1980. godine. I pored činjenice da su u okviru dotadašnjeg razvoja postojala rešenja za više sličnih podsistema, ipak se ovdje radilo o potpuno automatizovanom sistemu izuzetno velikog kalibra, za koji je trebalo rešiti niz tehničkih i tehnoloških problema. Sistem nosi posebno razvijena varijanta podvoska iz familije vozila 9T 8x8. Usvajanjem u naoružanju 1978. godine Jugoslavija se svrstala u mali broj zemlja koje su razvijale i proizvele sličan sistem. Posebnost sistema je velika preciznost u 4 balističke verzije, veliki efekat na cilju postiže se sa kasetnim bojevim glavama od 2 verzije. Korišćenje televizijskog korektora, ostvaruje se korekcija leta rakete na bazi realne trajektorije aktivne faze, što obezbeđuje veliku tačnost dejstva. Samohodni višecevni lansar raketa M87 Orkan se koristi za vatrenu podršku operativnih sastava dejstvom po značajnim površinskim ciljevima kao što su koncentracije ljudstva, tenkovi mehanizovanih i motorizovanih jedinica i korišćenje za vazdušne i mornaričke desante. Na komandna mesta, centralne veze, vatrene položaje, artiljerije i taktičkih balističkih raketa, a takođe i protiv aviona na zemlji na otvorenom prostoru. Logističke infrastrukture, vitalnih vojnih i industrijskih objekta i terorističkih baza. Sa ubojnom glavom na protiv oklopnih minama, samohodni višecevni lansar raketa M87 se koristi za zatvaranjem pravca prodora oklopnih jedinica. I to bi bilo to drugari u današnjem klipu. Ako vam se klip svideo, lajkujte ga, subscribeujte ga i veliki pozdrav!